Nakon donošenja operativnog plana za vode prvog reda, sve lokalne samouprave su u obavezi da izrede operativni plan za vode drugog reda na osnovu zakona o vodama. Gradski većnici Čačka su na 43. sednici Gradskog veća utvrdili predlog plana koji obuhvata 7 tačaka. Jedinica lokalne samouprave, tačnije grad Čačak, u saradnji sa javnim preduzećem Gradac, koji je zadužen za održavanje vodotokova drugog reda, jer je lokalna samouprava prenela u njihovu nadležnost održavanje tih vodotokova, zajedno sa rukovodiocem stručnog operativnog tima za poplave, za odbranu od poplava i mojom službom za bezbednost i odbranu izradila je ovaj plan kompletan i dostavila na mišljenje, odnosno saglasnost Srbijavode kao relevantne institucije koja pregleda te planove, da li sadrže sve neophodne elemente. Naš plan sadrži nekih 7 tačaka, a ona što je najzanimljivija i što će interesovati pored naših gradskih većnika i odbornika naše stanovništvo jeste 7. tačka, godišnji program radova i finansiranje, odbrane od poplava. Ono što mogu reći jeste da smo od Srbijavode dobili saglasnost, pozitivno mišljenje na sam dokumenat, a u jednom delu, odnosno pri samom kraju, kao što sam rekao, što će biti najinteresantnije ne samo za većnike i odbornike, već i stanovništvo grada Čačka, upravo taj 7. deo koji se odnosi na neke buduće radove. Grad Čačak, moram reći da svake godine izdvaja minimalnu sumu od 15 miliona dinara za održavanje svih vodotokova drugog reda, s tim što uvek, tokom svake godine, dešavaju se dodatna ulaganja u vodotokove drugog reda ili u objekte koji predstavljaju po zakonu o vodama vodne objekte, kao što su mostovi i slično. Grad Čačak stvarno se trudi i mi smo od 2015. godine uspeli na minimum, uslovno rečeno, da svedemo neželjene posledice obilnih padavina. Naravno, priroda je došla do poremećaja, tačnije u prirodi, i sve obilnije su ti padavine, što znači da moramo preduzeti neke radikalnije mere u odbrani od poplava, tačnije iskopavanjem, proširivanjem, produbljivanjem rečnih korita, obaloutvrda, nije tako ni česta pojava erozije, odnosno kada pojedini stanovnici pokušaju da nam pomognu, pritom nisu toliko edukovani da ne mogu očistiti bukvalno od svog rastinja, naročito od drveća obale rečnih korita, i usled visokog vodostaja dolazi do erozije jer obal utvrde nema šta da drži. Tako da bih apelovao svim meštanima koji žele da pomognu ne samo sebi već i gradu da se prethodno obrate. Mi ćemo naravno uvek izaći, pružiti i stručnu pomoć, a i ostale vrste pomoći.